Šamac kroz vrijeme. Naziv je izložbe fotografije koju je Centar za kulturu u saradnji sa klubom istoričara Posavina organizovao na Gradskom trgu i u galeriji zgrade Stari sat. Izložba je otvorena u povodu obilježavanja 15. aprila dana opštine Šamac. Ovako izgleda dio glavne ulice u Šamcu. Na 40-ak fotografija prikazani su važni događaji života ovog posavskog kraja i samo su dio njegove bogate istorije. Kao što je izgradnja pruge Šamac-Sarajevo, razne štafete koji su prošle kroz Šamac, otvaranje stadiona, ali našli smo i izuzetno značajnu arhivsku građu koja datira još iz starijih vremena. A u galeriji na ulazu pano sa fotografijom trgovca i veleposjednika Toše Stavrića. Ovu zgradu na kojoj se nalazi Stari sat, simbol Šamca, izgradio je 1928. godine. Osim ovog poznatog šamačkog dobrotvora, izložene su fotografije i drugih znamenitih ličnosti u oblasti kulture, umjetnosti i nauke koje potiču iz ovog grada. Neki od njih su Milica Babić, supruga Ive Andrića, našeg Nobelovca, koja je sama po sebi bila fascinantna ličnost. Ona je bila prvi školovani kostimograf u Narodnom pozorištu u Beogradu, ali eto, najpoznatija je kao supruga Ive Andrića. Dakle, ona je rođena Šamčanka, tu je i Predrag Tasovac, otac Ivana Tasovca, dirigenta Beogradske filharmonije, bivšeg ministra u vladi Srbije, ministra kulture i informisanja, zatim Svetozar Pisarević, operski pjevač. Mnoge fotografije su vezane za događaje iz 19. vijeka i dio su istraživanja šamačkog hroničara Nikše Nezirovića. Upravo Nezirovićeva monografija Bosanskog Šamca od najranijih vremena pomogla je Centru za kulturu i klubu istoričara Posavina u pripremi izložbe Šamac kroz vrijeme. Dolaskom Austro-Ugarske od 1878. godine grad počinje da dobija značajne ustanove kao što su pošta, telegraf koji su osnovani 1883. godine. Zatim dolazi do osnivanja i škole 1885. godine, odnosno osnovne škole, iako su prije toga postojala vjerske škole. Također, grad dobija i prvu banku 1902. godine. Centar za kulturu namjerava i u budućnosti da u ovoj galeriji organizuje izložbe fotografija i slika stvaralaca iz Šamca i drugih gradova i opština.